Praznik Vaznesenja Gospodnjeg, jednostavno početak praznovanja, odnosno početak praznovanja rođendana crkve, a rođendan crkve mi tako nazivamo, jeste Sveta Trojica, trenutak kada je na učenike Hristove sišao Duh Sveti i taj Duh Sveti non stop prebiva u crkvi. Crkva ne može da živi bez Duha Svetoga, to je treća lica Svete Trojice, znači uvek je u crkvi prisutan Bog u vidu Oca, Sin Boži Hristos koji je neprestano tu i pogotovo na svetim liturgijama kada prinosimo hleb i vino, odnosno to je telo i krv Gospoda našeg Isusa Hrista. I odnosno sve se to dešava Duhom Svetim, odnosno trećim licem Svete Trojice. Zbog čega kažemo da je to rođendan crkve? Jer trenutak, malo pre sam isto napomenuo da je Hristos svih 40 dana od svog vaskrsenja do vaznesenja učio apostole, opominjao ih je, utvrđivao u hrišćanskoj veri, odnosno šta se to sve desilo. I pored svega toga, sam imate svjedočanstvo iz Svetoga pisma da apostoli nisu bili sigurni šta se tu dešava. Baš kroz Svetog apostola Tomu, koga isto proslavljamo, se dešava to da on proverava kada se Hristos pojavljuje kroz zatvorena vrata, pa kad mu njegovo braće apostoli i žene mironosice objašnjavaju da su vidjeli Gospoda Isusa Hrista, on kaže: ne verujem sve dok ne stavim ruke svoje u rane njegove, ne vidim da je to zaista stvarno naš Gospod, neće da verujem. I onda se Hristos pojavljuje kad je on tu i kaže: dođi, pipni, vidi da sam to ja, da sam ja od krvi i mesa, da sam vaskrsao, da sam ja vaskrsli Gospod, Sin Boži. I tek tada apostol Toma veruje. I upravo hoću da kažem da kroz to Tomino neverovanje se održavalo i neverovanje svih učenika Hristovih, svih 12 apostola i svih ljudi koji su se tu okupljali oko učenika. I upravo je silaskom Duha Svetoga na apostole to trenutak kada njima bude sve objašnjeno šta se desilo i kako je Hristos došao na svet i kako je morao da živi ovde sa nama, sa ljudima, da bi mogao da ispuni ono što je obećano, da ljudi imaju život večan, odnosno da ljudi dobiju spasenje od greha i da mogu da imaju život večan u Carstvu Božjem. S obzirom da se Trojica proslavlja tri dana, ponedeljak i utorak se praznuju kao drugi i treći dan Trojice, a praznovanje se nastavlja cele sedmice. Ne posti se, to je takozvana trapava nedelja. Kod Srba i još češće kod Rusa i Grka ovaj praznik se zove i pedesetnica. Po značaju je treći praznik posle Vaskrsa i Božića. Nazvan je Sveta Trojica jer se prema evanđeljima, pored Svetog Oca i Sina, na ovaj dan javilo fizički treće lice Svete Trojice, Sveti i Duh. Ispuni, blage Gospode, spasonosne molbe onima koji ovo lepo spremiše i koji ispomen vrše, i daj da se naslađu u večinu vara Tvoji. Molite, ma presvete, Matice naše, Bogorodicu i Divine Marije, i svi sveti Tvoji, jer Ti blagosiraš i osvećuješ sve i svoj Bože naš Tebi slavu uznosimo, sa bespočetnim Tvojim Otcem presvetim, blagim i životvorim Tvojim Duhom, svagdje uvijek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj.
Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj koje bi ovo vino, jer se svet svakda sada i uvek, i u vekove vekova. Gospode Bože naš, prinosimo ti žrtvu u tvoju slavu i čast, i u častvo i svetih apostola, čim molitva na primi, Gospode, žrtvu ovu, na nebesni umi, tvoj žrtveni. Amin. I Sina, amin. I Duha Presvetoga. Amin. Amin. Yeah.